propisano je da zaposleni uživa, ima pravo na zaštitu na radu, dok omladine, omladina, lice s invaliditetom i žene imaju pravo na posebnu zaštitu na radu. Pomenuli su prethodnici Zakon o zaštiti zdravlja na radu. To je zakon koji je donio 2014. godine, u kojoj je transponovana okvirna direktiva 89391. Izmjene ovog zakona su uslijedile i bile su završene prošle godine, odnosno 2018. godine, i u taj zakon su transponovane dvije direktive, navedena okvirna i direktiva koja se odnosi na privremena i povremena gradilišta. Pomenuli ste podzakonske akte, u tom smislu na nivou Ministarstva rada i socijalnog staranja shodno donijetom zakonu donijeli smo veliki broj podzakonskih akata koji se odnose na mjere zaštite zdravlja na radu i iste su razrađene tim podzakonskim aktima. Negdje sam mislila u svom izlaganju da se osvrnem i na informator koji ste uradili, koji je zaista urađen na jedan kvalitetan način, sveobuhvatan, sa aspekte i Zakona o profesionalnoj rehabilitaciji, Zakona o radu, Zakona o zaštiti zdravlja na radu i negdje ste tamo i naveli direktivu koja se odnosi na minimalne zahtjeve za radno mjesto. Ono što želim sa vama da podijelim jeste da je ta direktiva transponovana u crnogorsko zakonodavstvo, možda informacija koju niste imali, ali smo mi 2015. godine donijeli pravilnik o mjerama zaštite na radu na radnom mjestu. U ovaj pravilnik su transponovane tri direktive koje su veoma važne za sve one zaposlene koji uživaju posebnu zaštitu na radu, a to su trudnice, porodilje i dojilje, lica s invaliditetom i mladi. Znači, transponovana je direktiva 89654. Vi ste negdje naveli u svom informatoru, ja samo imam sugestiju, odnosno informaciju za vas da je ona transponovana i da u prilogu 1, koji je sastavni dio ovog pravilnika, je navedeno da za lica s invaliditetom moraju da se obezbijede uslovi koji se odnose na pristupačnost i tamo je taksativno nabrojano u kojem smislu. Ono što se tiče tog pravilnika i konkretnih mjera, naravno, mi kao Ministarstvo rada i socijalnog staranja nemamo u nadležnosti da donosimo propise koji se tiču pristupačnosti. Zakonom o planiranju prostora i izgradnje objekata je to pitanje regulisano i pravilnikom je tačno navedeno i prilikom izgradnje objekata i adaptacije koji uslovi moraju da budu ispunjeni. Što se tiče podzakonskih akata, naravno, u toku su izmjene i dopune određenih propisa. Pravilnik o kojem govorim je naša obaveza shodno programu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Trenutno radimo na izmjenama tog pravilnika. U okviru ovog pravilnika je ova direktiva o kojoj sam sada govorila i o pristupačnosti i o mjerama zaštite zdravlja na radu koja se odnosi na lica s invaliditetom. Prilikom donošenja podzakonskih akata sprovodimo proceduru koja se odnosi na uključivanje nevladinog sektora u izradu istih i objavljujemo javni poziv za sve nevladine organizacije da se uključe i da predlože svoje kandidate koji će dati maksimalan doprinos da se unaprijede propisi koji su na snazi. Za sve ove pravilnike do sada smo imali samo prijave od jedne nevladine organizacije, oni neaktivno učestvuju u izradi podzakonskih akata. Naravno, uvijek smo otvoreni za saradnju, dobrodošla je saradnja u cilju unapređenja ove oblasti i naravno iskustvo i znanje kolega iz udruženja Mladi sa hendikepom će nam dobrodoći da unaprijedimo sve te propise u smislu gdje mislite da treba da se reaguje. Sa malom sugestijom da prilikom donošenja svih ovih podzakonskih akata transponujemo direktivi, to su naše obaveze koje proizilaze iz programa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji, iz obaveza koje proizilaze iz akcijnog plana koji se isto također odnosi na poglavlje 19. Što se tiče pitanja vašeg koji se odnosi na akt o procjeni rizika, rekli ste i sami, kolege koje su u uvodnom izlaganju imali obraćanje su pomenuli koliko je značajan akt o procjeni rizika. Mi raspolažemo sa podacima koji se odnose na izradu akata o procjeni rizika. Znate i sami, negdje ste možda i vidjeli u strategiji za unapređenje da je to bio podatak od nekih 4%, pa smo imali podatak da je do 10% od ukupnog broja zaposlenih. Ono što smo mi u prethodnom periodu na nivou ministarstva uradili jeste da smo od svih ovlašćenih organizacija koje se bave ovim pitanjem, odnosno izradom akata o procjeni rizika, tražili podatke kod koliko su poslodavaca izradili akt o procjeni rizika i koliko je zaposlenih obuhvaćeno tim aktima o procjeni rizika. Kolega iz ZOPTA je također govorio o tome. Oni su također jedna od ovlašćenih organizacija koje se bave
ovim poslovima i na osnovu ovlašćenja Ministarstva rada i socijalnog staranja mogu izrađivati akt o proceni rizika na nivou Crne Gore.